U kalendaru sportskih takmičenja posebno mesto zauzimaju takmičenja za osobe sa ometenošću. Sport se smatra moćnim sredstvom inkluzije gluvih u širu društvenu zajednicu, iako inkluzija gluvih i nagluvih sportista u sportske organizacije jeste od velikog značaja. Njihov pristup sportskim aktivnostima se još uvek najčešće ostvaruje putem škola i klubova za gluve, kao i zahvaljujući kontaktima sa gluvim prijateljima. A da među njima ima zaista dosta prijatelja, svedoči i regionalni turnir u kuglanju koji je minulog vikenda održan u Novoj Kuglani u Kraljevu. Danas je Kraljevo domaćin republičkog takmičenja gluvih u kuglanju. Ima prijavljeno ukupno 10 ekipa sa teritorije Republike Srbije. Takmičenje je počelo u 8:30 i traje dok sve ekipe ne završe takmičenje i proglasimo pobednika. Ono što je interesantno jeste da danas imamo 6 žena, ako sam dobro shvatila. Danas je samo ima 6 žena takmičar kuglanje. Tačno. Da, imamo tačno 6 žena koje vole da se takmiče u kuglanju. U pitanju su 3 grada, Novi Sad, Smederevo i Požarevac. Požarevac, da. Koliko inače ima Kraljevčana u ekipi i koliko su oni aktivno bave? Pita koliko članova gluvih ekipa kuglanje. Jedna ekipa ima 4 igrača plus dvojica takmičara su rezerve, ali danas je 4 takmičara. Koliko je inače bitno da se uključe u društvo, da se bave sportom? Važnost da se baci sport gluvi. Važno je da se bave sportom, ali zavisi i ko voli to. Takmičenje u kojima se gluvi sportisti nadmeću sa onima koji čuju predstavljaju veliki doživljaj za gluve. U tim trenucima zbog korišćenja znakovnog jezika gluvi osjećaju ponos i pripadnost svojoj kulturi, ali im taj jezik obezbeđuje korisnu prednost budući da predstavlja interni način komunikacije koju pripadnici konkurentskih timova ne razumeju. Pa evo, ova pravila državno prvenstvo je sada za njih mnogo bitno. To su ovo došli naše takmičenje da bi od tih igrača pokazali koliko su kvalitetni, da bi mogli da pristupe, da nastupaju za reprezentaciju Srbiju, to je naravno sa prioritetom gluvi i nagluvi. Ovdje ima dosta dobrih igrača koji igraju za svoje neke klubove, Jagodine iz Beograda, iz Novog Sada. Mi kao Čačani smo dugogodišnji bili prvaci, ali nažalost mi nemamo kuglaški klub u Čačku već 10 godina. Mi smo imali u našem sportskom udruženju naše kuglane. To je već staro, 85. godine, to više nije moglo da postoji posle 25 godina. Mi naravno čekamo priliku da grad Čačak napravi to sportsko takmičenje po kuglanje i normalno da ćemo mi nastaviti. Mi smo sad došli posle 8 godina. Sad kad su videli nas, da su se malo uplašili, to sad nije bitno ko će biti prvi, drugi, treći. Druženje je bitno, ali tako? Tu učesniji, da će svi druže, da se upoznaju. A i naravno bi više volio da što više mladi budu uključeni, jer njih je jako bitan sport, jer sport donosi, da kažemo, aktivnosti, donosi bolje života, bolju komunikaciju sa ljudima, nego sa nekim drugim stvarima da se bave koji je nepotrebno, ali ovo je za nas mnogo znači taj sport. Ipak, gluvi i nagluvi se najčešće takmiče u okviru sopstvene zajednice gluvih, jer im se retko ukazuje prilika da se takmiče sa onima koji čuju. Kada se to dogodi, međusobno razumevanje gluvih i čujućih uglavnom bude otežano, mada gotovo nikada ne predstavlja nepremostivu prepreku. Bavim se sportom već, pa ja mislim, bar 4 godine. Koliko je bitno da se svi uključe u sport, osoba sa bilo kojim invaliditetom? Jako je bitno, jer evo vidite, ja... Sad možda ne bi trebao da pričam, ali imam 60 godina, pa jako lepo kad čovjek može u tim godinama da se bavim tim sportom uopšte. Ne samo mojim, nego u celosti. Za gluve mnogo znači, zato, kako da ih nazovem, oni jesu gluvi ljudi, mnogo znači, zato što to im je jedan vid druženja i skupljanja. Kad bi samo još malo više mogli da se neka ta naša omladina koja je u našoj grupi više se pridruži, da se udruži, i društvo da nam malo više pomogne i to bi bilo sjajno.
Kada govorimo o kuglanju, konkretno o današnjem danu, vaša ocena? Pa ovo je za sad, kako je krenulo, savršeno. Znači, bolje ne može. Znači, i protokol, i suđenje, i vođenje, i organizatori. Nadam se da će da bude uspešno do kraja. Sport u zajednici gluvih ima dvostruku ulogu. Ulogu takmičarske aktivnosti i ulogu promocije društvene interakcije. U današnjem društvu u kojem je sport visoko cenjena aktivnost, mnogi ljudi i ne znaju da postoje klubovi i takmičenja za gluve i nagluve osobe, ističu stručnjaci.